Predsjednik Društva prijateljstva Narodne Republike Kine i Crne Gore Samir Hadžić uputio je čestitke povodom Dana državnosti Narodne Republike Kine i tim povodom istakao značaj inicijative Pojas i put, koja ove godine slavi 10-godišnjicu od pokretanja. Crna Gora je potpisnica i tadašnja naša ministarka ekonomskog razvoja posjetila Peking, potpisala je tu inicijativu. Kompletna Evropska unija i veliki broj zemalja su potpisnice, što znači da će da imaju tješnju saradnju sa Kinom na izgradnji upravo povezivanja infrastrukturnog između Kine i Evropske unije. Vrlo je važno za Crnu Goru da nastavi jako snažno u toj inicijativi upravo zbog budućeg razvoja infrastrukturnih projekata. Kao što znate, mi imamo najveći problem u razvoju zaobilaznica na primorju, nastavka dionice autoputa Jadransko-Jonske ceste. On je također poručio i da postoji mogućnost izgradnje jednog kargo aerodroma kao i proširenje terminala u Luci Bar. Ukoliko napravimo pametnu ekonomski razvoj i budemo napravili balans između evropskih integracija i saradnje sa Kinom, možemo da postignemo dobitnu kombinaciju. Upravo Crna Gora može da bude mjesto susreta Kine i Evropske unije na zadovoljstvo sve tri strane.